Poštovani gledaoci, ovo je pregled vesti za 3. januar. U opštini Stara Pazova svi putevi su prohodni. Po rečima Cvijana Ponorca iz Srem puta, putevi koje održava ovo preduzeće redovno se čiste i posipaju solju. U slučaju većih padavina službe su spremne da intervenišu. Po rečima Aleksandra Ercega, šefa zimske službe Staropazovačke čistoće, radnici ovog javnog preduzeća sneg čiste sa trotoara po prioritetima u svim naseljima opštine Stara Pazova. Apeluje se na učesnike u saobraćaju da poštuju propise i prilagode vožnju uslovima, a na građane da očiste sneg sa trotoara ispred svojih kuća. Iz Automoto Saveza Srbije upozoravaju da je po ovakvim vremenskim uslovima neophodno prilagoditi brzinu kretanja uslovima na putu i držati što veće odstojanje između vozila, jer je zaustavni put duži, pa je samim tim i opasnost od sletanja sa kolovoza i izazivanja lančanih sudara veća. Vozači su dužni da imaju sve 4 zimske gume, a van naseljenog mesta obavezno moraju da imaju i lance u prtljažniku, podsjećaju iz Automoto Saveza Srbije. Minimalna cena rada u Srbiji od početka godine je 130 dinara po radnom času, što znači da će minimalna zarada za 174 sata na mesečnom nivou iznositi 22.620 dinara u periodu januar-decembar 2017. To je povećanje od 7,44% u odnosu na dosadašnju minimalnu cenu rada, koja je u prethodne dve godine bila 121 dinar. Procene su da minimalnu zaradu u Srbiji prima između 300 i 350 hiljada radnika. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković izrazila je uverenje da će u ekonomskom smislu 2017. godinu u Srbiji karakterisati niska inflacija, stabilan devizni kurs i dobar priliv stranih direktnih investicija. Inflacija u Srbiji je i u prethodne tri godine bila niska i stabilna i kretala se na nivou od oko 2% godišnje. Prema našim projekcijama, rast cena će se tokom 2017. godine kretati u granicama novog nižeg cilja, rekla je guvernerka u intervju za Večernje novosti. Ona je ocenila da je Narodna banka Srbije kroz očuvanu cenovnu i finansijsku stabilnost otvorila put za snažan pad kamatnih stopa na dinarske kredite. Od januara 2015. do novembra 2016. prosečne kamatne stope na gotovinske dinarske kredite smanjene su sa 18,3 na 11,3%. Smanjene su i kamatne stope na stambene dinarske kredite sa 15,3 na 5,5%. Prvog dana 2017. zvanično je počela godina borbe protiv sive ekonomije, u okviru koje će vlada Srbije sprovesti edukativnu kampanju i čitav niz mera za suzbijanje nelegalne trgovine i neprijavljenog rada. Saopšteno je iz Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Jedna od aktivnosti je i nagradna igra Uzmi račun i pobedi, koja će dobitnicima doneti vredne nagrade kao što su automobili, putovanja u zemlji i inostranstvu i stan u Beogradu. Za učešće je neophodno prikupiti najmanje 10 fiskalnih računa ili 10 potvrda o plaćanju karticom izdatih između 1. januara i 31. marta 2017. minimalne vrednosti 100 dinara po računu ili slipu. Sakupljene račune građani će moći od 1. februara da dostave u kovertama koje će biti besplatne i dostupne u svim filijalama Pošte Srbije. Prijavljivanje građana za korišćenje vaučera za odmor u Srbiji počelo je formalno 1. januara i trajaće do 15. oktobra 2017. godine, objavilo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije. U 2017. godini građanima će biti na raspolaganju 60.000 vaučera u vrednosti 5.000 dinara po vaučeru. Vaučeri će moći da se iskoriste do 20. novembra 2017. godine, a lista ugostiteljskih objekata objavljena je na zvaničnom sajtu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije i ažuriraće se jednom nedeljno. Zahtevi za vaučere podnose se na šalterima Pošte Srbije i potrebno je da prijave budu podnete najkasnije 30 dana pre početka turističkog aranžmana. U 2016. godini građanima je podeljeno 46.000 vaučera.
Sutra jutro hladno i suvo sa mrazom i maglom. Tokom dana umereno oblačno i prohladno. Krajem dana i tokom večeri jače naoblačenje sa snegom. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni veter. Minimalna temperatura -5, maksimalna dnevna 2 stepena. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Staro Pazova. Prijetno vam ovo 3. januarsko večer.